Na 20. karate turniru Trofej Obrenovca 2008. u kome je učestvovalo 530 takmičara iz Srbije, Makedonije i Republike Srpske, karate klub Ada je osvojio 8 medalja. Dve zlatne pripale su Nenadu Krstiću i Nikoli Staniću, srebrne Vladimiru Davidoviću i Darku Pavloviću i bronzane Aleksandri Ostojić, Nikoli Radovanoviću i Katarini i Neveni Bradić. Karate klub Ada se priprema za završni turnir 27. decembra u Beogradu.